dok se čeka konačna odluka o sertifikatima želje za odlaskom na more ili u evropske gradove ne jenjava. Pogoršanje situacije i čekanje na uslove za putovanje dodatno otežava odluku. Još nismo upoznati sa time kakav će biti situacija sa vakcinama i sa putovanjem. A također ni ne planiram da dajem 7000 za PCR test. Možda do Bosne bi otišao, imam tu Frušku goru, volim da uživam na Fruškoj gori. Planiramo za Grčku, ja sam primio vakcinu kinesku opezone. Jer Grčka je naša zemlja, naš narod koja je s nama dobra, a Europa što svoje ima te planove, to mi, mislim, Balkanci nećemo prihvatiti. Iz Jute kažu da je za nas važno što će zemlje Evropske unije u naredna 3 mjeseca pojedinačno doneti odluku o prihvatanju sertifikata za vakcinaciju nezavisno od odluke Unije. Još uvek se nadamo da će te regulative za zemlje koje su nama zanimljive u Evropskoj uniji, a pre svega tu mislimo na Grčku, naravno kao zemlju u kojoj putuje najveći broj naših građana, ali isto tako i na Kipar, Bugarsku, dakle države Hrvatsku, države koje se nalaze u Evropskoj uniji, da će u nekakvim bilateralnim dogovorima i sporazumima sa Srbijom prihvatati sertifikat o vakcinaciji bez obzira o kojoj vakcini se radi. Istovremeno, Evropska komisija revidirala je stav o upotrebi vakcina jer pojedine članice Unije koriste i cepiva koje Evropska agencija za lekove još nije odobrila. Ne mogu da diskriminišu sopstvene zemlje članice i građane koji su već primili te vakcine. Pritisak je bio zemalja koje zavise od turizma, koje su velike turističke destinacije, da se uvede prvo takav dokument i sada će te zemlje relaksirati pravila upravo zbog turista. Odluka o COVID pasošima trebalo bi da bude poznata u naredna 3 mjeseca. Do tada možemo se uzdati jedino u diplomatiju i postizanje bilateralnih ugovora o putovanjima sa drugim zemljama.